I ove godine Tuzla je domaćin tradicionalnog festivala Sevdalinko u srcu te nosim. Festival je dio projekta Sevdalinka kulturno-historijsko nematerijalno blago. Imamo vrlo dvije značajne manifestacije, to jeste treće međunarodno takmičenje harmonikaša Sevdalinko harmonikom opjevana i 13. festival Sevdalinke Sevdalinko u srcu te nosim. Pored raznih seminara, edukacija, javnih tribina itd. itd. O značaju Sevdalinke, održavanja ovakvih događaja i takmičenja na preskonferenciji govorili su i Mustafa Šantić, Ljubo Kešelj i Predrag Rajimović, suci trećeg po redu međunarodnog takmičenja mladih harmonikaša Sevdalinko harmonikom opjevana. U Beogradu vole Sevdalinku isto kao što je vole u Tuzli, kao što je vole u Sarajevu ili u Zenici ili bilo gdje. I nema nigdje gdje se uzme harmonika i zasvira. Pogotovo ja sam taj koji počne da gura to iz... Ali to svi prihvataju i svi kreću da pjevaju i svi znaju pjesme. To je nevjerovatno. I to je pjesma koja sigurno, ja sam rekao to, dok je Bosanaca i dok je ove države, ta pjesma neće sigurno izgubiti svoj trag, nego samo još više buja, još više raste. Vidim da mladi je prihvataju. Preporučujem da svojom svirkom prodru do najdubljih pora naše duše, odnosno da mi osjetimo taj sevdah koji će nam oni prenijeti svojom lijepom, nadam se, i dobrom svirkom. Onaj ko bude dobro svirao, naravno, neće dobit će adekvatne ocjene. Počastovan sam pozivom na ovom festivalu i naravno drago mi je što ću biti deo tima žirija na današnjem takmičenju harmonikaša. Želim svim takmičenima dobru svirku. Onaj ko će da pobedi verovatno će biti najbolji. Oni koji neće, nek se spremaju sljedeće godine da više vežbaju i tako da ćemo ih čekati i sljedeće godine. U sklopu festivala tokom naredna dva dana u Tuzli će biti održana i takmičarska noć autora i izvođača, te revijalna noć na kojoj će nastupiti eminentni izvođači sevdaha poput Hanke Paldum, Remize Milkunić, Osmana Hadžića i mnogih drugih.